Građanska alijansa reagovala je nakon mnošta otvorenih pitanja kada je riječ o novim kompletima prve pomoći. Traže od nadležnih da utvrde šta se sve dešavalo u ovom slučaju. Apsolutno se postavlja i pitanje odgovornosti i neke, da kažem, špekulacije navodi ukazuju na to da je i bila namjera da se ovo, o, sve ovo namjesti nekome da je normno zaradi jer znamo da cijena i ovog novog pakovanja prve pomoći je 3-4 puta skuplja nego prve pomoći u državama regiona i iz tog razloga sigurno bi trebalo pokrenuti ispitivanje da li je tu bilo ovaj i tih nekih nezakonitih namjera. Radović je pohvalio to što je ministar unutrašnjih poslova Meludin Uhodžić tražio povlačanje zahtjeva policije da građani moraju imati nove komplete prve pomoći. Cijeneći da je dovoljno dopuniti postojeći komplet sa dva nova artikla. Iz MUPA i danas ponavljaju šta je bio cilj njihove odluke. Ta odluka ne znači da se krši navedeni pravilnik, već da se mora voditi računa o porodičnim budžetima svih građana Crne Gore, a ne opterećivati ih nepotrebnim izdacima. Dakle, kupovina novih kompleta predstavlja nepotreban trošak i cilj ovog naloga je da se to spriječi. U komunikaciji sa Ministarstvom zdravlja u narednom periodu ćemo rješavati otvorena pitanja. Vijesti su danas objavile da je Agencija za ljekove U registar medicinskih sredstava upisala dva kompleta prve pomoći koji ispunjavaju uslove iz pravilnika. To su kompleti bosanskog saniteksa i srbijanske galenike. Jedini distributer ovih kompleta je beranska firma IG Pharma. Vlasnik te firme je, prema podacima iz Centralnog registra privrednih subjekata, biznismen Borislav Dvoržak, koji je vlasnik više kafića i hotela u Beranama. Agencija za ljekove upisala je kao nosioce prava kompleta prve pomoći podgoričke firme Dan Lab za Sanitex, dok je za Galeniku upisana Medika, čiji je suvlasnik Budimir Stanišić, bivši direktor Monte Pharma. To je već dovoljno sumnje da se do kraja ovaj razjasne sve te činjenice i da se sprovede postupak istrage. Građani zaista ovdje imaju interes da se do kraja raščiste sve, svi detalji i negdje je tužilaštvo policije i druge inspekcije nadležne zaista imaju ogromnu i odgovornost i prostor da do kraja istraže sve u vezi sa ovim poslom. U NVO sektoru zamjeraju državnim organima što su građane doveli u nezavidan položaj, jer iz policije traže jedno, a iz MUPA drugo.